Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srpske liste i direktor kliničko-bolničkog centra u Kosovskoj Mitrovici Zlatan Elek rekao je da su Srbi na jučerašnjem skupu poslali poruku da su protiv svih odluka vlasti u Prištini, pogotovo protiv odluke o ukidanju dinara i platnog prometa. Doktor Zlatan Elek, gostujući u dnevniku RTS-a, rekao je da je cilj Aljbina Kurtija da se rasele Srbi i da nastupi egzodus. Šta misle Srbi, pokazali su juče na skupu u kojem je prisustvovao prema našim evidencijama između 6 i 7 hiljada ljudi, naveo je Elek. Elek je podsjetio i koji su to sve potezi Prištine u poslednje vreme koji utiču na položaj Srba na Kosovu i Metohiji. Zabrana vakcinacije, sportskih događaja u kojima učestvuju klubovi iz uže Srbije, kulturnih manifestacija, štampe, udžbenika, ulaska srpske robe i hrane, izgradnje univerziteta, kao i zabrana ustanove za socijalne kategorije stanovništva i na kraju ukidanje dinara i platnog prometa, ukazuje Elek. Premijerka Ana Brnabić izjavila je u okviru svetskog samita vlada u Dubaju da je forum izvanredna prilika da podeli iskustva Srbije u razvoju e-uprave, kao i da se čuju inovativna rešenja koja naša zemlja može da primeni. Istakla je i da je Srbija morala da počne od nule da bi za 8 godina došlo do toga da ima skoro 100% e-upravu. Ključna poruka samita, kaže, bila je da vlade moraju da prate promene u oblasti veštačke inteligencije. Zahvalna sam na mogućnosti da doprinesem ovoj globalnoj platformi razmene znanja i inovacija koja nam svima pomaže da gradimo bolju budućnost, rekla je Brnabićeva. Srbija i Ujedinjeni Arapski Emirati potpisali su u Dubaju i memorandum o razumevanju u oblasti razvoja i primene veštačke inteligencije. Grčka se, zahvaljujući dogovoru predsednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Grčke Kirijakosa Mitsotakisa, uključuje u projekat izgradnje brze pruge od Budimpešte ka jugu Evrope, što je istorijska pobeda za Zapadni Balkan, jer će Evropski koridor 10 ponovo postati jedan od najvažnijih evropskih koridora, poručio je danas ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić. Doktorka Snežana Rsovac, pulmolog sa dečije klinike u Tiršovoj, kaže za RTS da se sporadično pojavljuju teži oblici velikog kašlja, ali da u ovom trenutku nemaju pacijenta koji bi zahtevao da bude hospitalizovan. Ipak naglašava da je bakterija stalno prisutna, da se zimi lakše prenosi i poziva roditelje da dovedu decu na vakcinaciju. Upozorava na opasnost od epidemije malih boginja i navodi da je skoro 100% sigurno da će nevakcinisani oboleti. Ponavlja da je vakcinacija od velikog kašlja, zbog kojeg su 4 bebe preminule prethodnih meseci, obavezna po zakonu i navodi da je to polivalentna vakcina. Ministarstvo prosvete objavilo je nove pravilnike o ocenjivanju učenika u ustanovama osnovnog i srednjeg obrazovanja i vaspitanja, kao i pravilnik o društvenom korisnim, odnosno humanitarnom radu. Novi pravilnici su deo aktivnosti kojima se jača vaspitna uloga škola i obrazovni sistem za prevenciju i odgovor na nasilje. Ministarka prosvete, profesorka doktorka Slavica Đukić-Dejanović, objasnila je da se pravilnicima preciziraju postupanje i kriterijumi za ocenjivanje vladanje učenika, koje se vrši 2 puta u polugodištu i utiče na opšti uspeh učenika. Ministarka je objasnila da će prilikom zaključivanja ocene iz vladanja odeljensko veće uzimati u obzir i angažovanje učenika u vannastavnim aktivnostima, u planiranju i realizaciji preventivnih aktivnosti, njegovo ponašanje prema drugim učenicima i zaposlenima i izvršavanje školskih obaveza, izostanke izrečene vaspitne i vaspitno-disciplinske mere. Pripadnici policije u Inđiji uhapsili su 62-godišnjeg Đ.D. zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela ugrožavanje sigurnosti i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Kako se sumnja, on je na jednoj proslavi više puta izlazio iz kuće i pucao iz startnog pištolja, saopštila je policijska uprava Sremska Mitrovica. Potom je, kako se sumnja, taj pištolj uperio u 40-godišnjeg muškarca
muškarca i povukao obarač, a kada pištolj nije opalio, udario ga je dva puta u glavu i naneo mu teške telesne povrede, koje je konstatovao dežurni lekar. Policija je od osumnjičenog oduzela pištolj sa okvirom i 33 metka. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, DŽD je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Danas je Svetski dan radija, koji je proglasio UNESCO u znak sećanja na 1946. godinu, kada je prvi put emitovan program radija Ujedinjenih nacija, a Radio Stara Pazova emituje program od 22. jula 1967. godine i do danas je zadržala važno mesto u informisanju lokalnog stanovništva. Međutim, zahvaljujući internetu, radijski sadržaj se može slušati na svim kontinentima. Pod sloganom Vek informisanja, zabave i obrazovanja, ovogodišnji Svetski dan radija u fokus stavlja snage i prednosti medija koje ne gubi relevantnost ni u digitalnom dobu. Prema nekim istraživanjima, podcast kao format je pre nekih 5 godina počeo da vraća govorne sadržaje na radio, koji su bili jako malo zastupljeni u odnosu na muziku i postaje sve zastupljeniji. Prema rečima direktora radio televizije Stara Pazova Miloša Lazića, budućnost radija je u kombinaciji emitovanja uživo i odloženog slušanja i zato će se svi sadržaji u narednom periodu skladištiti na nekoj platformi, dok se putem interneta sadržaj emituje već 2 decenije. Radio Stara Pazova ostaje na frekvenciji 91,5 MHz. Prvu izložbu imala je davne 2012. godine i nakon više od decenije Željka Ćurčin, slikarka iz Vojke i ljubiteljima umetnosti, predstavila je svoju drugu samostalnu izložbu u galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi. Posetioci imaju priliku da vide 15 radova koji su nastajali tokom prethodne 3 godine, a koji prikazuju mrtvu prirodu. Također, na svakom od njih zakačene su porukice, a autorka se nada da će upravo one podstaći posetioce na razmišljanje. Izložba nosi i veoma interesantan naziv Nije život marmelada. Izložba će biti otvorena do 1. marta, pružajući posetiocima dovoljno vremena da urone u bogatstvo umetničkog sveta koje je Željka svesrdno podelila sa svojim sugrađanima. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca odigraće sutra u Staroj Pazovi za ostalu utakmicu 15. kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije protiv ekipe Radnički Blasters. Da podsjetimo, beogradske odbojkašice su za vikend neočekivano nanele prvi poraz Jedinstvu, koje je do tada bilo jedino neporaženo u takmičenju. U prvom delu sezone, tačnije u 4. kolu, Omladinac je slavio protiv Radničkog sa 3:1, a u slučaju sutrašnje pobede Novobanovčanke će osigurati svoj opstanak u Superligi Srbije. Sutra u većem delu promenljivo oblačno i suvo, samo još ujutru i prepodne na jugu i jugoistoku zemlje pretežno oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom, a u planinskim predelima sa snegom. Najniža jutarnja temperatura od 1 do 6, a najviša dnevna sutra od 9 do 14 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.